kao generalni sponsor 55. međunarodnog salona automobila i 15. međunarodnog sajma motocikala, kvadova, skutera i opreme Moto Passion, koji se održava do 28. marta, kompanija DDR Osiguranje predstavlja se kao lider na tržištu u ulaganju u bezbednost u saobraćaj. Prilikom svečanog otvaranja sajma automobila, uz zahvalnost i čestitke organizatorima, predsjednik izvršnog odbora DDR Osiguranja, gospodin Francesco Maši, je rekao da mu je bilo čast što je predstavljao DDR i Unipol na poslovno-naučnom forumu Srbija-Italija. Kompanija DDR Osiguranje, generalni sponsor manifestacije 15. međunarodnog sajma motocikala, kvadova, skutera i opreme Moto Passion, bit će prisutna na uobičajenom mestu u hali 1 Beogradskog sajma i za sve posetioce je, pored posebnih sajamskih uslova za zaključivanje kasko polisa, pripremila interesantne aktivacije u kojima će nagrađivati sve one koji uspješno savladaju DDR kviz poznavanja saobraćajnih pravila. Takođe, bit će predstavljeni rezultati akcije Za šumu u tvom kraju, koja se nastavlja i kojim će, pored odabranih 10, mnogi drugi gradovi u Srbiji dobiti svoje urbane zelene oaze. Da podsjetimo, DDR Osiguranje godinama ulaže u promovisanje i edukaciju svih učesnika o bezbednosti u saobraćaju i u posljednjih 10 godina uložilo je više od 3 miliona evra kako bi hiljade vozača savladalo treninge NAVAK, Nacionalne vozačke akademije. I ove godine u saradnji sa ovom institucijom pripremljeni su treninzi na samom sajmu automobila kao i posebni treninzi namenjeni maturantima sa privremenim vozačkim dozvolama, koji se u toku trajanja sajma prijave na poligonu Nacionalne vozačke akademije NAVAK.